الله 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 الله. Čovjek treba biti, braću, u kritici umjeren. Uvijek kada kritikuje, budi umjeren. Nemoj kritikovati nekoga i kaljati njegovu čast. Taman on bio i najveći Allahov neprijatelj. To nije menheđ Islama. Ako je doći kazati, lud je, blentav je, pokvaren je, ovo je, ono je, znajte da ste svi ulema. I svi ste mudraci, svi znate, nikakav problem. To svako zna. Svako zna da sastavite na dvolisticu i doći oprat svoga komšiju ili brata muslimana ili bilo koga drugog, nije problematično. Mudrost je da čovjek ukaže na grešku, na lijep način, na metodom, znači koji će biti prihvatljiv kod ljudi. Pa je vrijeđanje, znači, ljudi i braće, ne bi trebalo da bude, trebamo ukazivati jedni drugima na greške, međutim, ja vam ne mogu se oteti jednom dojmu, a to je da mi trebamo drugima tražiti više opravdanja nego sami sebi. Drugom traži opravdanja, sebi nemoj opravdanja tražiti. Sebi uvijek kaže, ne, pogriješio si, nije tako, treba ovako. Prema sebi budi malo žestok, čvrst. A kad drugom govoriš, kaže, možda je, da nije ovako, da nije zbog toga, da nije zbog toga. Drugom, prema drugom gledaj drugačije. Ali kod nas je drugačije. Ja imam opravdanja, kad je u pitanju ja i moja porodica, imam uvijek opravdanje. Uvijek to mogu, i čak ti mogu to šerijetskim dokazima nečim potkrijepiti. A kad je u pitanju drugi, nikako. Odmah njegove riječi tefsirim na najgori način i pristupam, znači, njemu kao najgorem biću, da on nije nikako mogao drugačije. Možda nije mislio to što je rekao, možda je mislio drugačije, možda si ti pogrešno razumio, možda je. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu.